Pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario, dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. U današnjoj temi vam želim osvijestiti jednu jako interesantnu informaciju koju veliki broj vas nikada nije ni čuo, a imat će ključnu ulogu u vašem zdravlju. Govorit ću vam o najbitnijim mineralima za dijabetes ili za nešto što se naziva rezistencija na inzulin. Molim vas, svi vi koji imate ovu vrstu problematike ili koji uopće nemate, vjerujte da ste u velikoj opasnosti u današnjem modernom načinu života da jednog dana razvijete dijabetes. I apsolutno su sva istraživanja sigurna da za nekakvih 30 godina barem 40% odrasle populacije će imati dijabetes. A vjerujte, ukoliko imate dijabetes i kada ga potpuno pogrešno liječite, posljedice dijabetesa su iznimno velike. Od bolesti srca, srčanog udara, moždanog udara i sve ostali perspektiva koje vi na sve moguće načine želite izbjeći zdravim načinom života i apsolutno zdravom prehranom. I postoje određene vrste minerala koji nevjerojatno bitnu ulogu igraju u stabilizaciji šećera i poticanju normalne funkcioniranje inzulina u vašem krvu. I na prvom mjestu ću vam preporučiti nešto što se naziva krom. Mi kada govorimo o samom kromu, krom je hranjiva tvar koja je uključena u normalan metabolizam ugljikohidrata i lipida i hrana bogatom kromom može poboljšati faktor tolerancije glukoze u vašem tijelu i prirodno uravnotežiti razinu glukoze u krvi. Igra ulogu u inzulinskim putevima, pomažući unošenju glukoze u naše stanice kako bi se mogla koristiti za tjelesnu energiju. Dakle, to je nešto jako interesantno za reći. 70. godina prošloga stoljeća, to je dakle bilo prije 50 godina unatrag, znanstvenici su sasvim slučajno i zapravo istraživanjima shvatili da kada su životinjama davali nešto što se naziva pivski kvasac, koji je krcat sa nečim što se naziva krom, da se njima značajno poboljšala stabilizacija šećera u samoj krvi. I to je od onda do dan danas itekako bitna perspektiva, jer vi možete mi zamisliti ovako. Krom je dakle jedan izuzetno bitan mineral koji će značajno pomoći unosu zapravo one energije koja je se nastala prilikom razgradnje onih hranjivih namirnica i putem samoga inzulina. Jer mi kada god nešto pojedemo u našem organizmu, ta hrana se u našem tijelu treba pretvoriti u određenu vrstu energiju. Najčešće su to ona hrana bogata recimo ugljikohidratima koja se kasnije pretvara u one šećere koje mi nazivamo glukoza i koja kasnije mora ući u naše stanice. I da bi ta energija uopće ušla u naše stanice, treba nam netko da nam pomogne da sama energija uđe u naše tijelo i da mi imamo puno veću razinu energije, tu nam služi inzulin. Međutim, vi ćete mi lijepo shvatiti da je krom kao pomoćnik samoga inzulina i on će dati našim stanicama puno bolju šansu da one apsorbiraju glukozu i hranjive tvari koje mi dobivamo putem same hrane. Dakle, vodite mi računa, apsolutno krom. I mi kada govorimo o samome kromu, hrana bogata sa kromom je recimo šok grožđa, cjelovito pšenično brašno, pivski kvasac, recimo sok od naranđa, organska govedina, sok od rajčice, jabuke, recimo mahune i slično. Interesantno je bitno za reći. Još jedna nevjerojatno bitna informacija. Vi kada konzumirate krom, da se on najbolje apsorbira u vašem organizmu, uvijek ga uzimajte sa namirnicama ako je moguće koji su bogate sa vitaminom C. Dakle, vitamin C i krom zajednički super funkcioniraju u našem organizmu, ili možete naravno krom ukoliko imate dijabetes ili rekli smo rezistenciju na inzulin, možete krom uzimati uz adekvatne dodatke prehrani. Adekvatni dodaci prehrani za muškarce od 19 do 50 godina iznosi 35 mikrograma dnevno, a za žene od 19 do 50 godina je 25 mikrograma dnevno. Sad za osobe iznad 50. godine moramo razmišljati da se sami krom onda pomalo smanjuje, dakle za muške i ženske osobe se smanjuje za 5 mikrograma dnevno, dakle potrebiti sami krom. Dakle, molim vas, namirnice bogate kromom, dodaci prehrani od kroma značajno će pomoći stabilizirati razinu šećera u vašoj krvi na potpuno prirodan način. Drugi ključan mineral biti će apsolutno magnezij. Kada govorimo o magneziju, on pomaže održavanju zdrave razine šećera u krvi, prevenira dijabetes i pomaže osobama sa dijabetesom. Kada razina šećera u krvi poraste, magnezij se izbacuje u urin i iz tijela i minimalno 35% osoba sa dijabetesom ima kronični nedostatak magnezija. Jedan od bitnih razloga zašto vam treba magnezij je smanjivanje apsolutno upala. Dakle, ukoliko imate kronični nedostatak magnezija u vašem tijelu, što velikom broju vas ima, specijalno ukoliko imate dijabetes ili rezistenciju na inzulin, morate biti svjesni da ga morate podizati čim je prije moguće sa kvalitetnim namirnicama i dodacima prehrane. Jer rekli smo, čim poraste razina šećera u vašoj krvi i ako se u vašoj krvi dovoljno ne reabsorbira taj šećer, on će jako brzo početi izbacivati magnezij iz vašega tijela. I on će njega izbacivati i on će kronično nedostajati, a magnezij kao takav igra nevjerojatno bitne utjecaje za naš organizam. Može se smatra najbitnijim mineralom što postoji, jer rekli smo
recimo, apsolutno stvar, istraživanja su jasna, osobe koje imaju dijabetes u 35% slučajeva, možda čak i puno više, imaju kroničan nedostatak samoga magnezija. I upravo iz te perspektive razmišljamo da magnezij je, dakle njegova posljedica adekvatne količine je smanjivanje nečega što se naziva C-reaktivni protein, tamna čokolada, avokado, orašasti plodovi, mahunarke, tofu, cjelovite žitarice, masne ribe, banane, lisnato zelje, krcato je najčešće sa nečim što se naziva magnezij. Dakle, kroj i magnezij su izvanredno bitni i još jedan mineral koji ću vam reći kao dodatak koji vam može pomoći kod dijabetesa je apsolutno nešto što mi nazivamo kalcij. Kada govorimo o samome kalciju, nedovoljna razina kalcija može spriječiti pravilan ulazak glukoze u vaše stanice, što može pridonijeti visokom šećeru u vašoj krvi i potencijalnom razvoju dijabetesa. Neadekvatna razina kalcija može poremetiti sposobnost vaših mišića da se stegne i sposobnost vaše krvi da se apsolutno zgruša. Mi kada govorimo o našemu kalciju, on je praktično mineral sa najvećom koncentracijom u našem tijelu. 95-99% našega kalcija mi nalazimo u kostima, recimo i zubima i slično, ali je isto jedan od onih njegovih bitnih funkcija je olakšavanje, dakle, unosa glukoze, one energije u naše stanice. Dakle, krom, magnezij i kalcij su minerali koji su vama izuzetno potrebiti ukoliko imate dijabetes i ukoliko imate rezistenciju na inzulin. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, ukoliko vam se sviđaju moji videozapisi, ja se toplo nadam da vam se sviđaju, bilo bi lijepo da ovdje dole ispod videozapisa se pretplatite na moj kanal. Ukoliko se pretplatite na moj kanal, iste sekunde postajete dio jedne velike zajednice mojih dragih gledatelja i pratitelja iz cijeloga svijeta i sa ovim oznakom pretplati me, svaki dan ćete redovito biti obavješteni ovako i sličnoj temi koji svaki dan radim na mome Aure Centar YouTube kanalu, samo namijenjeno vašemu zdravlju na potpuno prirodan način. Hvala najljepše što me pratite do druge teme. Lijep i ugodan pozdrav. Znam da veliki broj vas, moji dragi gledatelji, niste u stanju doći u moju ordinaciju na moje stručno liječenje vaših bolesti i oboljenja. I upravo iz te perspektive omogućio sam svima vama moje osobne telefonske konsultacije za sve vaše bolesti i oboljenja i kako se zapravo mogu liječiti na potpuno prirodan način. I svi vi, ukoliko želite naravno moje osobno savjetovanje za vaše bolesti, možete se naručiti na ove telefonske konsultacije, na ove brojeve telefona iz inozemstva ili nazovite moju ordinaciju na ove brojeve telefona iz same Hrvatske. I ono sve što ćete napraviti, dobit ćete, dakle, potrebite informacije kako ja organiziram telefonske konzultacije za sve vas koji mi niste u stanju doći u ordinaciju. I onda ćemo se lijepo dogovoriti točan termin konzultacija i ja ću odvojiti dovoljno vremena u mome danu da vam dam najispravnije i najbolje savjete o prirodnim opcijama liječenja vaših bolesti i oboljenja.